Mi nemamo još potvrdu da je u Srbiji, mada po svemu onom što se dešava i što kad uporedimo cifre da je u decembru bilo 500-600 pozitivni, a da sad imamo preko 1000 već nekoliko dana, ukazuje se sve i ja lično očekujem da pitanje dana kada će naše relevantne institucije potvrditi pojavu ove podvarijante Omikrona. Ono što je vrlo zabrinjavajuće jeste što ova podvarijanta Omikrona je nešto najzaraznije što je otkriveno do sad i još nemamo iskustva i koliko vakcine deluju, mada u svakom slučaju i vakcine protiv COVID-a, znači također bi iskoristio priliku da svi oni koji nisu primili vakcinu i prvu i drugu dozu, a da ne pričamo o booster dozama, ponovo jedini spas protiv COVID-a je vakcinacija, a sa druge strane bi zamolio da se pridržavamo epidemijskih mera.